Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U centru Stare Pazove danas se oko 10 časova dogodila pucnjava iz vatrenog oružja. Kako nezvanično saznajemo, obračun se dogodio na taksi stanici. Na licu mesta nema povređenih ni veće materijalne štete, osim što je jedan zalutali hitac prošao kroz šofer šajbnu jednog taksi vozila. U obračunu su učestvovala 4 lica za koja se pretpostavlja da su sa teritorije opštine Stara Pazova. Akcijom pripadnika policijske stanice u Staroj Pazovi uhapšeno je 6 lica koja su učestvovala u obračunu ili su povezana sa počiniocima. Međunarodni narkokartel razbijen je u zajedničkoj akciji srpske i nemačke policije. Uhapšeno je 30 osoba, a za troje se još traga. Među uhapšenima je i vođa navijača jednog beogradskog fudbalskog kluba. U akciji Ciklon u 18 gradova Srbije danas su uhapšene 123 osobe. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović rekao je na konferenciji za novinare da su osumnjičeni uhapšeni zbog sumnje da su se bavili trgovinom narkotika. Zaplenjeno je 303 kg kokaina, 96 kg kanabisa, 106 kg hašiša u tržišnoj vrednosti oko 20 miliona evra. Zaplenjena je i veća suma novca kao i oružje. Predsjednik Vlade Srbije primio je danas u Vladi Srbije državnog ministra za Evropu u Ministarstvu inostranih poslova Savezne Republike Nemačke, a oba sagovornika konstatovala su da odnose Srbije i Nemačke odlikuje dobra i intenzivna saradnja u svim oblastima, saopšteno je iz Vlade. Premijer je rekao da Srbija želi da bude pouzdan i odgovoran partner Nemačkoj i drugim zemljama Evropske unije i zahvalio je na snažnoj podršci kancelarke Merkel i Nemačke vlade u evropskim integracijama kao spoljno političkom prioritetu Srbije. Državni ministar Roth je izrazio zahvalnost premijeru Vučiću na posvećenosti pomirenju na Zapadnom Balkanu, kao i za konstruktivnu ulogu u održavanju političke stabilnosti u regionu i doprinos saradnji kroz berlinski proces. Nemački državni ministar je rekao da reforme vlade Srbije za rezultat imaju i povećani interes nemačkih kompanija za ulaganje ili proširenje poslovanja u Srbiji. Sutra od 10 do 14.30 u Staroj Pazovi bez struje će biti trafostanice, sud, centar, prvi centralni blok, Kralja Petra I, a također od 8.30 do 14 časova u Novoj Pazovi će bez napona biti trafostanice Soda So, Vojna pošta, Alekse Šantića, Reduktor, Miloša Obilića, Petra Kočića, Pinkijeva, Pinkijeva 2, blok 9, Vojvođanska. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Prvaci svih osnovnih škola na teritoriji opštine Stara Pazova dobili su školski pribor koji je, kao i prethodnih godina, na inicijativu predsjednika opštine Đorđa Radinovića obezbedila lokalna samouprava. Škole i prvake danas su predstavnici opštine i posetili kada su, kako je rekao zamenik predsjednika opštine Milan Beara, sagledali i potrebe škola u vidu investicija i renoviranja. Školski pribor uručen prvacima samo je jedna u nizu pomoći lokalne samouprave kako bi se svima stvorili podjednaki uslovi školovanja. Ove godine je u prvi razred upisano 645 učenika, što je za 20-ak više nego lane, rekao je načelnik Odeljenja društvenih delatnosti i informisanja Željko Šolaja i istakao da je ulaganje u obrazovanje najbolja i najisplativija investicija. Deca su se poklonima i slatkišima obradovala, a goste delegaciju opštine, u kojoj je bila i Mileva Ljubinković, opštinska prosvetna inspektorka, dočekala su i sa pesmicama koje su do sada naučila. Prelazimo na teme iz kulture. Četvorodnevni umetnički saziv u Vojki, 26. likovna kolonija Cosmic Art Ljubiša Marić, završena je sinoć izložbom novonastalih radova. 24 slikara i 2 vajara ostavili su oko 50 umetničkih dela koja će posetioci moći da vide u narednom periodu u holu Doma kulture gde su postavljeni. Priznanje najpaleta, ustanovljeno pre 3 godine, ovog puta je pripalo Dobrinki Šašić iz Surduka. Koloniju je u ime generalnog pokrovitelja opštine Stara Pazova zatvorio Željko Šolaja, načelnik Odeljenja za društvene delatnosti, kulturu i informisanje, izrazivši zahvalnost umetnicima za ove radove i izrazivši nadu da će se okupiti i sljedeće godine.
Sinoć je u galeriji Centra za kulturu Stara Pazova otvorena prva izložba u novoj izlagačkoj sezoni na kojoj se slikama malog formata predstavilo 65 umetnika, članova slikarsko-grafičke sekcije Udruženja likovnih umetnika primijenjenih umetnosti i dizajnera Srbije. Izložba Mali format obuhvata 65 radova sa raznovrsnim motivima urađenim različitim tehnikama. Zastupljeni su crteži, fotografije, grafike, akrili, a teme idu od duhovnih do svetovnih. Izložba je bogata i raskošna, a bit će otvorena do 30. septembra, nakon čega putuje dalje po Srbiji i ide za Kruševac. U okviru manifestacije Dani Srpske u Srbiji, sinoć je u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi gostovalo pozorište mladih iz Banja Luke sa predstavom Strajilo Grmečlija. Zavičajna priča rađena je po tekstovima Branka Ćopića i Srećka Marčete, izvršnog direktora teatra Scena iz Novog Grada, koji je ujedno i izneo lik Strajila Grmečlije u ovoj monodrami. Pozorišna predstava je samo deo različitog programa koji se odvija u 15 gradova Srbije sa idejom da se njenim građanima na uvek nov i jedinstven način predstavi Republika Srpska. Od 2013. godine, kada je projekat pokrenut, podstiče se razmena kulturnih ostvarenja i kulturne baštine, predstavljaju se prirodne lepote i turistička mesta, ugostiteljstvo, gastronomija i vino, prezentuju se investicione mogućnosti i kao najbitnije učvršćuju se veze između srpskog naroda sa obe strane Drine. Sutra nas očekuje promenljivo vreme sa dužim sunčanim intervalima, jutarnja temperatura 17, najviša dnevna do 30 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko u vestima za danas. Hvala vam na pažnji i pratite i dalje programe Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.